Pa mi smo iskoristili za prošli IPARD 250.000 eura, s tim smo nabavili dva nova savremena vozila za dopremu sirovine. Znači jedno je vozilo sa dvojnim režimom plus i minus za meso, a drugo je za kačenu robu. Znači oba dva vozila su specijalizovana. Odlučili smo se na vozilo iz razloga toga zato što naši su planovi, evo i sad se nalazimo na budućem prostoru fabrike Košuta što je bio, gdje planiramo i već su rađeni glavni projekti za fabriku hrane, mesnu industriju koja je planirana na ovom dijelu da se radi. Koliko vam je taj novac pomogao? Da li biste bez tog novca mogli investicije uraditi na taj način? Pa taj novac nam je dosta pomogao jer smo kupili savremena vozila, znači imamo bezbjedan dopremu hrane do ovih dijelova, tako da su jako puno nam značila ta sredstva. Koliko će to negdje promijeniti i sliku samog grada, s obzirom da je riječ o Košuti po kojoj se nekada Cetinje i prepoznavalo, koliko će to unaprijediti privredu na Cetinju? Jako će puno unaprijediti jer na ovom prostoru je, kao što vidite, jako zapušteno, dovešćemo ga namjeni i tu planiramo da zaposlimo, po projektu je planirano 35 radnika, novo zaposlenih radnika, uz ove 40 što imamo već upošljenih u našoj firmi. Ovo nije jedini projekat koji ste vi koristili od resornog ministarstva. Kakvi su vam dalji planovi? Dalji su nam planovi, mi smo aplicirali za novi IPARD, znači sa maksimalnom sumom novca, jer projekat za ovu mesnu industriju oko 3 miliona, znači planirali smo pune korišćenje IPARD-a. To će značiti i nova radna mjesta? Da, pa već sam rekao, znači oko 35 novih radnih mjesta.